Prezentacija stvaralaštva osnovnih škola Mi to radimo najbolje biće održana u Kulturnom centru Zrenjanina u petak 1. juna u Velikoj sali od 16 časova, kaže Ankica Dostanić. Kulturni centar Zrenjanina u narednom periodu u okviru bogatog izložbenog programa nastavljamo tim dobrim tempom i trudimo se da obezbedimo reprezentativne izložbene postavke u holu Kulturnog centra Zrenjanina. Vi se svakako sećate da smo svojevremeno radili izložbenu postavku Serbian Soul Bre, poznatog našeg fotografa Ivana Grlića. Ovaj nas put očekuje izložbena postavka posvećena džezu u našoj zemlji. Znači, svi vodeći džez muzičari svakako su predstavljeni u okviru ove izložbene postavke, znači svi ljubitelji muzike, odnosno džez muzike, mogu doći i da pogledaju kako je Ivan Grlić, renomirani fotograf, zabeležio tu vrstu duhovnog muzičkog impulsa sa njegovim fotoaparatom. Bendovi Proces iz Niša i neke face iz Zrenjanina održat će svoj koncert u petak 1. juna u Velikoj sali Kulturnog centra sa početkom u 22 časa. Zonska smotra folklora biće održana u subotu 2. juna od 11 sati u Velikoj sali Kulturnog centra Zrenjanina.